Porodica Kamenović je jedna od retkih koja na svom poljoprivrednom gazdinstvu ima oko 30 krava, bikove, telad, čak 150 ovaca i stotinak jagnjadi. Gaje i druge životinje i obrađuju više od 25 hektara zemlje. Obim proizvodnje nastoje da povećaju iz godine u godinu, ali im to ne povećava i prihode jer troškovi rapidno rastu. Troškovi se povećavaju naglo, vidite, nafta je otišla od 140 dinara na 190. Đubre, kažu, poskupelo 130%, međutim, ja računam da je više od 200%. Jer prošle godine je bilo džak ureje 1200 dinara, a sad je 3300. Ko radi malo, nikakvu računicu. Oni koji prave računicu da bi opstali ili zaradili moraju dobro da kalkulišu. Prema podacima Republičkog zavoda za statistiku od prošle godine, cene reprodukcionog materijala, sredstava rada i usluga u poljoprivredi u trećem kvartalu 2021. godine u odnosu na isti kvartal 2020. povećane su za 16,7%. Najveći uticaj na rast cena zabeležen je u grupama mineralna đubriva i hrana za životinje. Nestašica đubriva i drugi poremećaji na svetskom tržištu povećali su cenu čak i do 3 puta, što se odražava na kupovinu, odnosno prodaju. Vlasnici apoteka su u velikom problemu. S jedne strane je visoka cena đubriva, enormno visoka cena đubriva, s druge strane imamo proizvođače koji jednostavno nemaju novca da kupe ili na kraju ne žele da ulažu u tu proizvodnju. Veliki proizvođač prošle godine nije upotrebio onoliku količinu đubriva koja je potrebna po jednom hektaru. Te doze su, odnosno količine đubriva su drastično smanjene. To je slučaj i na gazdinstvu porodice Kamenović, koje deli sudbinu mnogih. Poseli smo oko 10 hektara pod pšenicom i 2 hektara pod ječmom. Ništa nismo bacali. Kako ćemo da se nadamo žetvi, vidjet ćemo. Jer sad smo kupili veštačko đubrivo, 100 džaka, treba još toliko da kupim. Skupo je, ali mi smo uložili već i sada ako i to ne bacimo, nema šta da se nadamo. Bojazan da će prinosi biti manji je opravdana, kažu stručnjaci. Ne možemo mi da izostavljamo agrotehničke mere. To nam se vrati kao bumerang. To će sve uticati naravno na prinose strnih žita i uopšte. Tu meru sada ne smemo izostaviti i moramo uraditi iz 2 do 3 puta. Da bi prevazišli krizu, poljoprivrednici traže pomoć. Jedina koju je država ponudila je mogućnost dobijanja kratkoročnih kredita bez kamate za kupovinu đubriva i smanjenje cene na uvoz iz zemalja Dalekog istoka. Međutim, pitanje je da li će to imati pozitivne efekte, kažu poljoprivredni proizvođači. Ističu i da je proizvodnja ugrožena i zbog poskupljenja cene goriva, koje su u Srbiji znatno više u odnosu na region. Zato te troškove ne mogu da pokrije subvencije za povraćaj od 4.000 dinara po hektaru. U budžetu Pirota planiraju se određena sredstva za poljoprivredu. Iz gradske uprave kažu da su spremni i da povećaju ta izdvajanja ukoliko se ukaže potreba. Ove godine planirano 156 miliona. Kad kažem 56 miliona, to ne računam ni one kanale, atarske kanale, gde smo izdvojili 5 miliona dinara, pa onda 3 miliona za atarske puteve. Ne vidim razliku od prošle godine, samo što smo malo više povećali za izdavanje, direktno izdavanje poljoprivrednim proizvođačima, mislim subvencije, da bi dajemo do 800.000 dinara po poljoprivrednom domaćinstvu. Sva poskupljenja u procesu proizvodnje imaće za posledicu i povećanje cene robe na rafovima prodavnica i pijacama. Hrana je sve skuplja. U prvom ovogodišnjem izveštaju Organizacije Ujedinjenih nacija za hranu i poljoprivredu koji se odnosi na Evropu, navodi se da su cene hrane i sirovina povećene za 28,1% u prošloj godini, da je indeks ovih cena na najvišem nivou u poslednjih 10 godina, a prognoze su da se situacija neće smirivati ni u prvoj polovini ove godine.